Potpredsednik vlade Republike Srbije i ministar odbrane Nebojša Stefanović posjetio je danas Centar za obuku veze informatike u kasarni Vojvoda Radomir Putnik. On je ovom prilikom obišao kabinet za obuku polaznika veze i kabinet za informatiku, a prisustvovao je i pokaznim vežbama u uspostavljanju veza, komutacionih čvorova i kombinaciji radio veze, telefonije i interneta koje su izveli pripadnici vojske. Ministar Stefanović je istekao da mu je drago što je imao priliku da vidi sa kakvom posvećenošću se radi u Milanovačkoj kasarni i što se koristi najsavremenija oprema. Ovo je jedna od najsloženijih grana danas u savremenom ratovanju, u savremenoj obuci ljudi, pogotovo u jedinicama Vojske Srbije, jer su ljudi potpuno svesni da se vreme menja, da su oni koji su upućeni u sisteme veze, u sisteme telekomunikacije, u sisteme interneta i, da kažem, sajber delovanja, kako u odbrani, tako i u, naravno, ofanzivnim akcijama, da je to nešto što se u savremenom svetu vojskama primenjuje. Drago mi je da vidim da se oprema koju nabavljamo francuskih i izraelskih proizvođača sa kojima imamo odlično iskustvo, da se dobro koristi, da je mogućnost interoperabilne upotrebe velika i da ovi mladi ljudi koji se ovde obučavaju i izuzetno motivisani dobro znaju šta rade. Stefanović se zahvalio svim ljudima u komandi za obuku, naglasivši da će uz njihov veliki trud i ulaganja ministarstva koja su planirana, vezisti i dalje biti elita naše vojske.